Star Import, generalni distributer Mercedes-Benza u Srbiji, organizovao je petodnevnu obuku za vozače teretnih vozila od 15. do 19. septembra u Mercedes-Benz centru komercijalnih vozila u Krnješevcima. Obuka je održana u skladu sa svim internacionalnim Mercedes-Benz standardima u saradnji sa Driver Training odjeljenjem Mercedes-Benz fabrike u Vertu u okviru Eastern European Tour obuke. Praktični deo obuke izveden je na dva tegljača Mercedes-Benz Actros 1845 LS i 1842 LS sa poluprikolicama ukupne bruto mase oko 40 tona, posebno pripremljenim za održavanje obuke. Pored dodatnih sedišta u kabinama, vozila su opremljena i uređajima za precizno merenje potrošnje goriva. Zadatak obuke bio je da se vozači upoznaju sa ekonomičnim stilom vožnje i tehničkim karakteristikama vozila. Prikazani ekonomični stil vožnje omogućava velike uštede goriva i smanjenje troškova održavanja vozila uz povećanje efikasnosti transporta, što dokazuju i ostvareni rezultati. Prva Eastern European Tour obuka organizovana je 2008. godine, a zbog velikog interesovanja održava se redovno svake godine. Prošle godine na obukama u Estoniji, Litvaniji, Letoniji, Slovačkoj, Mađarskoj, Rumuniji, Bugarskoj i Srbiji učestvovalo je oko 400 vozača i 100 menadžera transporta. U obuci u Krnješevcima prisustvovalo je preko 50 vozača i 15 menadžera transporta iz 15 vodećih srpskih transportnih preduzeća. Star Import redovno organizuje obuke za sve kupce teretnih vozila koji služe da se vozači upoznaju sa rukovanjem vozilom kao i ekonomičnim stilom vožnje.